Ekonomski forum Bosne i Hercegovine 2018 otvorio je u Sarajevu predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizdić. Ekonomski forum Bosna i Hercegovina 2018 planiran je da kreira sinergiju djelovanja kreatora ekonomskih politika, poslovne i akademske zajednice, a sve u cilju oblikovanja atraktivnog poslovnog ambijenta u Bosni i Hercegovini. Organizacijom foruma Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu želi dati doprinos društvenoj zajednici tako što će akademska zajednica kroz poseban panel dati svoj stručni osvrt na postojeće stanje i potencijale BH ekonomije. Ovo je jedinstven događaj u našoj zemlji koji okuplja predstavnike izvršne, zakonodavne vlasti, realnog sektora, ali i akademske zajednice. Naši pokušaj je da kroz jedan vrlo otvoren dijalog ponudimo odgovore na pitanja koja su od ključnog značaja za našu zemlju, jer sa svim ovim ključnim učesnicima mi dijelimo zajedničku misiju, a to je da Bosna i Hercegovina sutra bude bolje mjesto za život. Na ekonomskom forumu na jednom od panela federalni premijer Fadil Novalić kazao je da postoji niz problema zbog kojih koncept javno-privatnog partnerstva u Bosni i Hercegovini nije zaživio, iako je to, smatra, efikasan model udruživanje potencijala koje ima javni sektor. Predsjednik Privredne komore Federacije Bosne i Hercegovine smatra kako je važno da energetski sektor mora ostvariti stratešku važnost za Bosnu i Hercegovinu. Ja to posmatram kao najveći grozd kompanija. Najveće kompanije u Bosni i Hercegovini su na neki način indirektno zakačene za taj grozd koji čini energetski sektor. Najveći, indirektno gledajući, najveći broj radnih mjesta je vezan za to. Puno kompanija za taj sektor na indirektan način čini uslugu, proizvodi rezervne dijelove, učestvuje na projektima itd. Predsjednik Vijeća stranih investitora Bosne i Hercegovine smatra kako je ekonomski forum prilika da se na jednom mjestu okupi zajednica koja dolazi iz poslovnog svijeta, akademske zajednice te političari. Mislim da je zaista došlo vrijeme da se u primarni fokus otvore ekonomska pitanja, da stavimo fokus primarni fokus ekonomska pitanja, a ne primarno politička. Jer dosta su se do sada ljudi hranili na uši, sada trebamo zaista se okrenuti ekonomiji, trebamo zadržati omladinu u Bosni i Hercegovini, obzirom da ekonomski fakultet organizator ove manifestacije. Ekonomski forum Bosne i Hercegovine organizirao je Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu, a planirano je da kreira sinergiju djelovanja kreatora ekonomskih politika, poslovne i akademske zajednice, sve u cilju oblikovanja atraktivnog poslovnog ambijenta u Bosni i Hercegovini.